molimo suce da dođu do statističkog stola. Krećemo sa završnicom turnira. Stol broj 1, kadetkinje, Franović Mihajlović. Stol broj 1. Stol broj 3, Atalin Sušac. Stol broj 3, kadetkinje. Stol broj 5, najmlađe kadetkinje, Ilić Sušac. Stol broj 5. Stol broj 6, Jurčević Rener. Stol broj 6. Stol broj 7, Arvanas Martinez. Stol broj 7. Stol broj 4, Krelec Golo. Stol broj 4. Thank you.
Thank you.
Thank you.
finale za najmlađe kadetkinje. Stol broj 2, Jurčević, Sušak, najmlađe kadetkinje finale. Stol broj 4, najmlađe kadetkinje. I stol broj 1, Martine Prele. Stol broj 8.